Dobar dan poštovani slušalci i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednoj jako zanimljivih teme, a to je sudbina bivših austrougarskih oficira, koje su nazivali K&K oficiri, u novostvorenoj kraljevini SHS. Dakle, za ovu temu od vitalne važnosti nam je čuvena studija doktora Mileta Bjelajca. Postavlja se pitanje, dakle, da li su ovi oficiri u novoj državi žrtve koje se progone, da li su poniženi sa uskraćenom mogućnošću napredovanja i zadobijanja položaja, da li su ti oficiri bili kvalitetniji od srpskih po čiju komandu su došli, da li je tačna slika prošlosti ako se tvrdi da jugoslovenski vojni vrh nije učinio ozbiljan napor da se u novu armiju integriše veliki broj hrvatskih i slovenačkih takozvanih K&K oficira. Da li se mogu ovi oficiri identifikovati samo sa Hrvatima? Jedan profesor sa Oxforda, Crampton, je bio na stanovištu da su hrvatski profesionalci bili suočeni sa ponižavajućim teškoćama. Na prvom mestu morali su da mole za prijem, za razliku od srpskih oficira. Visoka stopa gubitaka u srpskoj vojsci značila je brzu promociju za čak i nedovoljno obrazovane u armiji koja je inače imala ubrzani sistem napredovanja. Ovaj profesor dalje razlaže da su za hrvatske oficire koji su služili u austrougarskoj armiji obrazovani standardi bili mnogo viši i sistem napredovanja mnogo sporiji, te da su se u jugoslovenskoj vojsci suočili sa situacijom da im na recimo određeni da im nadređeni budu mlađi i slabije obrazovani srpski oficiri. Ostale teškoće koje su Hrvati kvalifikovali kao diskriminaciju predstavljalo je služenje u udaljenim i nesigurnim krajevima, radije korišćenje ćirilice nego latinice, upražnjavanje srpskih nasuprot hrvatskim običajama, rađe slavljenje pravoslavnih nemovo katoličkih praznika. Godine 1939. bilo je svega 10% Hrvata u aktivnom oficirskom koru. Razmatrajući sudbinu K&K oficira u nasljeđenim zemljama, profesor sa Kolumbije univerziteta Ištvan Dejak upotrebljava još oštrije kvalifikacije. Po njemu, Hrvati su bili sistematski izbacivani iz vojske. Rezultati istraživanja na izvorima prvog reda dovode u pitanje gore pominjena viđenja, a ovdje su dakle od neprocjenjivog značaja istraživanja gospodina Mileta Bjelajca koji se bavio ovom temom. Racionalni pristup svakako zahtjeva da se uporede apsolutni brojevi školovanih Jugoslovena u monarhiji, njihova nacionalna struktura, vrste škole i njihov kvalitet, pitanje brzine promocije, posljedice gubitaka u ratu sa istim takvim parametrima na srpskoj strani. Potom bi slijedilo izlaganje namjera glavne vojne uprave prema ovom osjetljivom problemu i na kraju slika prakse u kojoj se prepliću lična iskustva, različite kulture i odjeci u javnosti koja može imati razumijevanja za složenost problema, ali i ne mora. O broju visoko obrazovanih kakvim Crampton drži bivše K&K oficire, Ištvan Dejak daje sljedeće podatke. Srbi i Hrvati su 1897. godine činili svega 3,6% aktivnih oficira od 15.650, a Slovenci 0,5%. Taj procenat je opao do 1910. na 2,4% od ukupno skoro 18.000. Dakle, broj visokoškolovanih oficira SHS se sa 641. spustio na 427 ukupno. U isto vrijeme, na sve tri godine Vojne akademije u Beču bilo je 35 Jugoslovena, od čega 17 Srba. Vojna i tehnička akademija bile su uglavnom škole za decu iz vojnih i građanskih elita, dakle uglavnom plemstva. Međutim, elitni karakter ovih škola opada u 20. veku, a posebno izbijanjem rata. Jedino su oficiri sa završenim akademijama imali šansu da postanu generalštabni oficiri i u karijeri stignu do čina generala. Za generalštabne oficire je postala mogućnost da sa 53 godine života dostignu generalski čin, dok su oficiri rodova to mogli postići tek sa 58. ili 61. navršenom godinom. Na dan 1. novembra 1918. od 375 aktivnih generala samo 25 su bili Jugosloveni ili 6,6%. Većina Jugoslovena upisivala se u jednu od 19 kadetskih škola,
Te škole uglavnom za manje prestižnu pešadiju mogle su godišnje zajedno da upišu oko 1000 novih pitomaca. U praksi pokazalo se interes nije bio dovoljan da se popuni na mogući broj. Šta više, postoje stalni trend opadanja. 1897. ukupno 3333 pitomaca, 10 godine kasnije 1000 manje, a 1911. svega 1864 pitomca. Kvalitet znanja koje su pružale ove škole bio je niži u odnosu na pomenute akademije. Po njihovom završetku pitomci kadeti morali su da obavezno odrade dvogodišnji staž u trupi pre dobijanja prvih oficirskih činova. U Austro-Ugarskoj vojsci također je postojala mogućnost da se aktiviraju rezervni oficiri ili da se u oficirske činove promovišu podoficiri, odnosno postepeno obični vojnici. Oni su pred rat činili 14,3% ukupnog aktivnog kora. Sistem napredovanja u Austro-Ugarskoj vojsci je zaista bio sporiji nego u srpskoj vojsci početkom 20. veka, kada je srpska država pripremila vojsku za nacionalnu misiju. Međutim, evidentna je često prisutna predrasuda o ubrzanoj promociji srpskih pa i dobrovoljačkih oficira tokom rata. Ona jeste bila prisutna posle pobjeda 913. i 914. ali od jeseni 915. posle velikog broja unapređenja 1. oktobra uveden je moratorijum na napredovanje koje će trajati do kraja 918. godine. Upravo obrnuto, kao oficiri su usled velikih gubitaka u nižim činovima brzo promovisani tokom rata. Stopa gubitaka oficira u Austro-Ugarskoj vojsci tokom Prvog svjetskog rata bila je strahovita, što je posticalo ubrzano školovanje i promociju mlađih oficira. Do kraja 1914. godine poginulo je 3168 oficira. Ostali gubici su se popeli na 22.310 ili 50% od 18.000 aktivnih, 14.000 rezervnih i 25.000 raznih kategorija. Kroz ceo rat poginulo je preko 15.000, a u zarobljeništvu je umrlo oko 8.000. Za ilustraciju, od 134 diplomirana pitomca sa Vojne akademije 913. godine, 30% je poginulo, deo je umro od rana ili bio teško ranjen, a deo se vodio kao izgubljen, ukupno 51,9%. Tačnih podataka za same Jugoslovene za sada nemamo. U novu vojsku Kraljevine SHS bit će primljeno do 1920. godine oko 2500 tih oficira koji su preostali nakon silnih gubitaka u ratu, dok je molbu za prijem podnelo još za trećinu više od primljenih. Očito je da je najprisutnija kategorija bila iz vremena hiperprodukcije. Crampton i drugi, dakle, zanemaruju visok procenat gubitaka, posebno u nižim činovima, u Austro-Ugarskoj vojsci problem vide samo kada je kvalitet srpskih oficira u pitanju. Po svom socijalnom poreklu, visoko obrazovani srpski oficiri bili su pretežno iz slabijeg građanskog društva, dakle negdje oko 75%. Većina je imala završenu nižu školu Vojne akademije ili neki od fakulteta, a nemali broj dodatno obrazovanje na višoj školi Vojne akademije, dakle otprilike svaki četvrti. Generalštabnoj pripremi školama rodova. Jedan manji broj, kao i u Austro-Ugarskoj vojsci, dolazio iz trupe. 907. godine taj broj iznosi oko 23,2% ili preko 2000 ljudi. Kada je u pitanju ova posljednja kategorija, treba reći da je školovanje podoficira pored osnovne škole zahtevalo 4 godine vojnog školovanja, a da su rezervni oficiri imali srednje i visoko obrazovanje. Niža škola Srpske vojne akademije trajala je jednako kao i Bečka, 3 godine, a od 901. godine trajala je 4, dakle više nego u Austro-Ugarskim školama. Viša škola trajala je 2 godine, a generalštabna priprema također 2. Srpski oficiri pohađali su također kurseve i akademije u Rusiji, Belgiji, Francuskoj i Nemačkoj, a oficiri struka fakultete su završavali u inostranstvu. Na kraju, u upoređivanju kvalitete oficira, da li od značaja ratno iskustvo i pobjede srpske vojske na turskim, bugarskim, pa i austro-ugarskim trupama, posebno između 914. i 918. godine.
Treba pomenuti da je aktivni oficirski kor srpske vojske bio planski zakonima i uredbama usmeravan da bude pored obrazovanja i u svojim društvenim položajima prava elita. Taj položaj su utvrđivali ženitbama sa devojkama iz pretežno srednjih i bogatijih građanskih porodica. U zemlji u kojoj seljaci čine 85% celokupne populacije, oficirske supruge potiču gotovo 100%, tačnije 99,8% iz građanskog staleža. Balkanski ratovi i Prvi svjetski rat teško su pogodili predratni srpski oficirski kor. Ako se pogleda stopa gubitaka, kod diplomiranih oficira u periodu od 1899. do 1914. dakle onih koji su ušli u ratove u činu od potporučnika do majora, ona iznosi u prosjeku 38,1%, 490 od 1286. Procenat prema pojedinim klasama Vojne akademije varira od 16,6% do 62%. Posle izvesne selekcije kod prijema, davanja ostavki na državnu službu ili odlaska u penziju bivših oficira KUNK monarhije, prema listama aktivnih oficira, 1924. godine bilo ih je u kadru još 1979. Među višim oficirima obrazovna je struktura bila sljedeća: Vojna akademija 15%, Ratna škola 11%, Kadetska škola 61,7%, Fakulteti 15,5% i Strupa 5,6%. Prema njima u kadru su stajali preko 1000 više oficira od čina majora do pukovnika iz bivše srpske vojske, isto sljedećeg obrazovanja. Vojna akademija 65,6%, Viša škola 26,7%, Fakulteti 6%, Trupa 28%. Kod srpskih oficira primetno je da se sa nižim činovima povećao i broj oficira koji su promovisani iz trupe, što je najdirektnija posljedica ratova i povećane formacije. Pukovnici 11,8%, podpukovnici 29%, majori 54,3%, kapetani prve klase 83,27%. Kod kapetana većina je bila promovisana iz redova nekadašnjih podoficira, oko 64%. Pitanje prijema bivših KUNK oficira u našu vojsku bilo je otvoreno i pre ujedinjenja stvaranjem države Slovenaca, Hrvata i Srba 29. oktobra 1918. godine. Vlada u Zagrebu je već tada žela da se zaštiti od protivnika novog stanja. Mnogi carski oficiri višeg čina nisu ni podnosili molbu, već su optirali za Austriju ili Mađarsku, ostavši u emigraciji. Postepenim stvaranjem zajedničke vojske i stvaranjem ministarstva vojske i mornarice krajem decembra 1918. pitanje prijema prešlo u nadležnost nove kraljevine. Jedan broj starijih generala i admirala stavljen je u penziju po važećim zakonima već u toku 1919. godine. Na sudbinu mnogih najviše uticalo mišljenje povjereništva za odbranu Narodnog veća SHS, dakle vlade u Zagrebu. U državi pomirenja kakva je bila Jugoslavija, u tu vojsku su primljeni i takvi oficiri kao što su potpukovnici Slavko Kvaternik i Stevo Dujić, oni su primljeni 15. marta 1919. Intendantski poručnik Gustav Perčec, doktor Kvaternik, budući maršal u NDH, bio je odgovoran za vešanje civila tokom okupacije u Beogradu. Sam je podneo ostavku na državnu službu 1920. godine i počeo se baviti ekstremnom politikom. Dujić je sa još nekim oficirima Frankovcima, kao što su Stipetić i Gagliardi, obilazio 1918. godine logore zarobljenih Jugoslovena u Italiji, gdje su agitovali protiv Srbije i Jugoslavije, posebno o navodnoj saglasnosti Srbije na Londonski ugovor iz 1915. godine. Dujić je sam podneo ostavku. Gustav Perčec, budući prvak ustaške emigracije, sam je dao ostavku na službu kada je otkriven u aferi sa liferacijom mesa u zagrebačkom garnizonu. Njihove sudbine nisu bile usamljene. Predstavnik ministarstva vojske i mornarice, šef odseka opšteg vojnog odeljenja, pukovnik Dušan Trifunović, direktno angažovan u ovom delikatnom zadatku, obrazložio je stav vojne uprave i svoj lični pod pseudonimom Miles na stranicama časopisa Novi život. Bio je to odgovor na pojačano zanimanje javnosti za oficirski kor uopšte, a posebno za prijem bivših oficira Austro-Ugarske vojske. Za prijem oficira iz bivše crnogorske vojske nije bilo nikakvih smetnji, oni su se stalno borili rame u rame s oficirima srpske vojske za veliki del ujedinjenja. Njima su posle izvesnih formalnosti vrata za ulazak u oficirski kor bila širom otvorena.
Druga je situacija bila za prijem oficira iz bivše Austrougarske vojske. Nešto sudbina, više režim austrijski, veći deo njih vodili su protiv srpske i crnogorske vojske, te je time postizanje velikog cilja ujedinjenja bilo ometano i sprečavano. Ali razlozi napred izneti o velikoj oskudici oficira, obzir i stabilizacije učvršćivanja stanja prvih dana po ujedinjenju sa još drugim vojničkim potrebama, praćeni i višim političkim zahtjevima, diktirali su da se i ovi oficiri prime, ali sa izvjesnim ograničenjem. Svi oni koji su se isticali svojim neprijateljstvom prema ujedinjenju, koji su bili nemilosrdni prema življu srpskom i crnogorskom, nisu mogli ući u kor kraljevine. Još u decembru 1917. vojna uprava propisala je kako se imaju primati oficiri iz bivše crnogorske i austrougarske vojske. Molbe za prijem prolazile su kroz mnogo instanci i komisija, koje su naročito obraćale pažnju na karakterne i moralne osobine oficira. Sve žalbe i dokazi protiv prijavljenih lica uzimane su u obzir i imale posljedice. Preko 5000 oficira i činovnika iz bivše crnogorske i austrougarske vojske javilo se za prijem. Od ovih primljeno je do sada oko 2500, od kojih su oko 300 viših, a svi ostali niži. Iz ovoga se vidi da je bilo dovoljno odabiranja. Nema spora da svi primljeni nisu primjereni oficiri, kao što i svi oficiri srpske vojske nisu odlični. Uvek se mora računati da izvestan mali procenat oficira ne zadovoljava sve visoke uslove koji se od oficira traže. Zato vojna uprava preduzima mere da se u toku vremena taj procenat svede na najmanju meru. Nepravo bi bilo da se ovom malom procentu ceni ceo oficirski kor. Nalazimo se na najboljem putu da stvorimo vrlo dobar i jak oficirski kor koji će odgovarati velikim dužnostima koje mu otadžbina stavlja u zadatak. Kada je bio postavljen na ministarski položaj 6. novembra 1924. Trifunović je bio u prilici da pokuša da sprovede u delo ono za što se sam zalagao još od 1920. godine. U međuvremenu u jedinice su već pristigle nove klase oficira iz Vojne akademije, a jedan broj starijih oficira sukcesivno stavljen u penziju i prevođen u rezervu. Među njima, pored srpskih oficira, penzionisani su i oni iz crnogorske i austrougarske vojske. Na moguće pitanje o nacionalnoj tendenciji u kojoj se slabije prošli bivši austrougarski oficiri, odgovor može ponuditi sljedeća, klasifikacija. Što se tiče penzionisanih oficira 25. i 26. godine, iz Srbije 32 pukovnika, iz Austrougarske 9 potpukovnika, iz Srbije 25, Austrougarske 19, majora iz Srbije 4, iz Austrougarske ih nije bilo, nižih oficira 107 iz Srbije, 71 iz Austrougarske, ukupno 168 Srbija, Austrougarska 99. Dakle, 71 visoki oficir iz srpske i crnogorske vojske naprema 28 iz bivše Austrougarske ili u nižim činovima 114 naprema 71. Zbog potrebe službe tokom 25. i 26. godine primljeno jugoslovensku vojsku ili reaktivirano 55 oficira srpske, 57 austrougarske, 13 crnogorske i 36 ruske vojske. U kor rezervnih oficira primljeno je 96 oficira iz bivše Austrougarske i jedan iz ruske vojske. Zbog povećane formacije u novu vojsku su bili dobrodošli svi generalštabni oficiri KMK monarhije. Oni koji su podneli molbu bili su primljeni, njih 32, i napravili su sjajnu vojničku karijeru. Postali su generali, otpravljali su najviše dužnosti kao načelnici ili šefovi odeljenja u obaveštajnom odeljenju generalštaba, zatim kao načelnici štabova armijskih i divizijskih oblasti, vojni izaslanici u inostranstvu itd. Pored najviših štabnih dužnosti, komandovali su divizijskim oblastima, vazduhoplovnim, pešadijskim, konjičkim i artiljerijskim brigadama. Međutim, u javnosti Kraljevine Jugoslavije su često postavljena pitanja ministru vojnom i vladi zbog čega se u masama penzionisali mnogi zaslužni srpski oficiri u punoj snazi. U činu pukovnika u periodu 1919. do 1923. penzionisani su mnogi najpoznatiji ratni komandanti brigada i po ratu divizijskih oblasti. Neki su penzionisani u činu divizijskih generala, a u ratu i posle rata su komandovali armijskim oblastima, kao što su bili Grujić, Milić ili Vasić. Kada se vlada 23. godine odlučila da iz finansijskih razloga smanji državnu upravu, jedino je ministar vojni Pešić požurio da otpusti 10% oficira ili oko 600 ljudi.
Tim povodom politika je na naslovnoj strani donela sljedeći komentar. Najavljeno kao uklanjanje nesigurnih elemenata posle špijunskih afera, postalo je predmet iznenađenja jer su penzionisani i mladi, zdravi, visokoškolovani ratnici, pa i oni kao UNKA koje je Austrija progonila kao srbofile. Nema sistematizovanih podataka za ceo period između dva rata, ali i letimičan uvid u službeni vojni list pokazuje da mnogi bivši KUNKAM oficiri odlaze u pensiju po molbi ili daju ostavke na državnu službu. Početkom 30-ih ostalih je oko 1000 u aktivnoj službi. U isto vrijeme oko 3500 srpskih oficira ostalo ih u aktivnoj službi. Ako bi se upotrebio izraz Ištvana Dejaka, onda je iz vojske izdano oko 1750 starih srpskih ratnika. Rezimirajući prigovore, bivši KUNK oficira i poglede na njih, komandant 4. armijske oblasti u Zagrebu je u martu 20. rekao sljedeće. Ima ih veliki broj još neprimljenih koji su zbog neizvjesnosti svog položaja nezgodni za svoju sredinu, te pitanje prijema treba što pre riješiti. Što im se ne daju komande prema njihovim činovima, a to tumače nepovjerenje. Treba im dati položaje prema činu, zaključno sa komandantom Puka i Pukovskog okruga, a da se pri davanju pazi da budu izmešani sa Srbima. Ne poznaju pravila i propise, pa im se što pre trebaju osigurati. Žale se da prema njima Srbijanci postupuju netaktično, po ovima na zgodan način treba da se to ukaže. Žale se da se ne unapređuju, pa svi koji su stekli po članu 17 i imaju ocene treba da se unaprede. Neopravdana im je žalba da su primljeni u istom činu koji su imali Austro-Ugarskoj monarhiji, za razliku od Srba i Janaca, također da ih se bez osnova premešta iz Hrvatske, Slavonije i Slovenije. Na kraju poistovećivanje bivših oficira KUNK monarhije samo sa Hrvatima je manir ili previd zlonamernih ljudi, posebno iz ugla procentualnog učešća Srba iz Krajine u Austro-Ugarskoj vojsci. Nije retko da su hrvatsku nacionalnu baštinu svojataj sam feldmaršal Svetozar Borović, Srbin sa Banije, protiv čijeg je prijemao vojsku kraljevine SHS bio jedan ministar iz Hrvatske, kako je Vojvoda Mišić obavestio srpskog komandanta u Celovcu Milenkovića, koji je preneo želu Borovića u Beograd. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijetno.